Prioritetna tema sastanka u gradskoj kući bila je migrantska kriza. S obzirom da je grad Zvornik od početka migrantske krize najizloženiji pritisku migranata koji iz Loznice u Srbiju organizovano krijumčarenjem ili u grupama putem navigacija prelaze granicu. Na sastanku su dogovorene i dve inicijative. Prva je da se sprovede u delo zahtev grada da most kralja Aleksandra I. Karađorđevića bude slobodan za prelaz svih građana, a ne samo stanovnika Malog Zvornika i Zvornika. Za sprovođenje ove inicijative zadužen je zamenik ministra bezbednosti Nedeljko Jović. Druga inicijativa koja je potekla od gradonačelnika Zorana Stevanovića se odnosi na stari pešački most, odnosno da prelaz dobije status integrisanog graničnog prelaza sa strane Srbije. Zahvalan sam što smo naišli na razumijevanje prije svega naših gostiju iz Ministarstva bezbjednosti, gospodina Cikotića i gospodina Jovića. Zahvalni na razumijevanju i podršci da se konačno promijeni status graničnog prelaza na našem starom pješačkom mostu u smislu da se podigne nivo kategorije prelaza, da na njemu mogu da prelaze svi ljudi iz Republike Srpske, iz Bosne i Hercegovine i iz Srbije ovamo. I stanovnici Bosne i Hercegovine iz Bihaća i stanovnici Srbije iz Vranja i iz bilo kog naseljenog mjesta. Vi znate da trenutno na graničnom prelazu prelaze samo građani Zvornika, u Mali Zvornik i obrnuto. Također smo dobili načelnu saglasnost da naša inicijativa za integrisani granični prelaz na Starom mostu u smislu da kontejneri za smještaj službenih lica i pripadnika srbijanske države i granične policije i Bosne i Hercegovine budu na strani srbijanskoj, kako bismo mi dobili jedan prostor i kako bi naš praktično centar grada dobio jedno novo ruho. Što se migrantske krize tiče, istakli smo probleme s kojima se naši sugrađani susreću. Vi znate da migranti prelaze u sve većim grupama, da postoji tu jedna nepremostiva jezička barijera i pošto uglavnom prelaze noću u grupama od 20, 30, čak i više, vrlo ozbiljna situacija se dešava kad se oni pojavi u nekom naseljenom mjestu. Nemoguće je sporazumjeti se s njima, imajući u vidu i njihove potrebe nekad da se presvuku, da nešto pojedu, da oni su prisiljeni da nekad iskoriste i neku kuću za koju im se učini da je napuštena, ali evo, u svemu tome naišli smo na razumijevanje šta se i koliko se može učiniti, iće se u smjeru da, s obzirom da će vodostaj Drine u mjesecima koji dolaze biti veći, da će način prelaska granice biti drugačiji, da se ljudi, pomagači njihovi, oni koji direktno nam pomažu da pod navodnicima budemo u problemu u kakvom jesmo, da se oni najoštrije sankcionišu, mislim tu prije svega na ljude koji organizuju prevoz čamcima i još na koje kakve načine. Vi znate da grad Zvornik je suočen s problemom finansijske prirode u smislu da prilikom prelaska granice nekoliko slučajeva smo imali, evo i u ovoj godini, migranata završi tragično svoj život, a mi smo jedina adresa koja je zadužena za troškove sahrane i sve ostalo što je prateće i potrebno da se obavi. Od početka mjeseca, zaključno sa 22. septembrom, evidentirano je novih 1368 migranata, što je manji broj u odnosu na avgust, ali mnogo više u odnosu na isti period prethodne godine. U narednom periodu intenzivnije će se raditi u saradnji sa drugim službama na suzbijanju organizovanog krijumčarenja migranata, istakao je ministar bezbednosti BiH Selmo Cikotić. Ministar se posebno osvrnuo na dobru saradnju sa gradskom upravom Zvornik. Ključna stvar je podići nivo kontrole i smanjiti ulazak i reducirati ulazak ilegalnih migranata u Bosnu i Hercegovinu na minimalno moguću mjeru. Ono što za vas može biti zanimljivo, mi smo danas od predstavnika granične policije čuli
da oni pojedine grupe u toku dana 20 i do 22 puta registruju povratke sa jedne granice na drugu, što taj posao na neki način čini vrlo naporni. Međutim, ove aktivnosti pojačane kontrole istočne granice koje smo preduzeli posljednje 3 sedmice daju svoje efekte. Mi imamo izveštaj granične policije da je osjetno smanjen i broj migranata koji ulaze i broj migranata koji u odnosu na sporazum o readmisiji vraćamo na desnu obalu Drine, odnosno na prostor države Srbije. Ono što je ovdje krucijalno važno, ovdje se na jedan vidan način manifestira jedna nova sigurnosna paradigma o međuzavisnosti država kad je u pitanju sigurnost. Ovaj sigurnosni izazov pogađa sve zemlje Zapadnog Balkana i svi dijelimo odgovornost za nošenje sa ovim sigurnosnim izazovom, ali i za borbu protiv posljedica koje prisustvo i kretanje migranata može da proizvede. U tom smislu, jako me raduje jedna spremnost koju sam prošle sedmice čuo od ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske, gospodina Lukača, koju ovdje vidim od predstavnika SIPE, Direkcije za koordinaciju policijskih tijela. To su strukture koje u okviru međuagencijske saradnje značajno pomažu graničnoj policiji u kontroli granice i pomažu u podizanju tih mjera. Ono što ćemo dodatno imati kao kvalitet jeste jedan sve intenzivniji operativni rad na identifikaciji i dokumentovanju učešća i lokalnih i ljudi iz susjednih država u lancu organizovanog krijumčarenja migranata, odnosno ljudi. Ono što je svrha ove posjete jeste sticanje uvida u konkretne pokazatelje, probleme i ideje za rješenje kontrole istočne granice Bosne i Hercegovine, sticanje kvalitetnijeg uvida u međuagencijsku saradnju svih sigurnosnih agencija koje učestvuju u tom procesu, koordiniranje i uvezivanje saradnje sa EUFOR-om koji uzima učešće u kontroli istočne granice na primjeren način, primjeren svojim mogućnostima i misiji, i mislim posebno značajno ostvarivanje saradnje sa jedinicom lokalne samouprave, u ovom slučaju gradom Zvornikom, koji je primjer jednog odgovornog i proaktivnog ponašanja i gradonačelnika, njegove policijske uprave, njegovih službi i saradnika u pružanju pomoći graničnoj policiji i drugim agencijama za primjenu zakona u preduzimanju potrebnih mjera da se kontrola kretanja i boravka migranata izvodi na što efikasniji način i da u što manjoj mjeri ugrožava mir, sigurnost, slobode i način življenja građana opšte. Nakon održanog sastanka svoje viđenje trenutne situacije iznao je i komandant EUFOR-a u BiH, generalmajor Reinhard Trišak. Ja sam sa ministrom bezbjednosti i direktorom granične policije već održao cijeli niz sastanaka i mislim da sad imam jako dobar uvid i da jako dobro razumijem potrebe granične policije. Ja sam od njih već dobio jedan prvi spisak onih osnovnih, najhitnijih potreba granične policije i taj spisak sam već proslijedio u Brisel. Ono što mi kao EUFOR radimo jeste da održavamo izuzetno tijesnu saradnju sa graničnom policijom i pružamo im podršku koliko god to mi možemo i u skladu sa njihovim potrebama. I na kraju samo još želim da kažem da uzmajući u obzir situaciju u kojoj se nalaze nedostatak osoblja i nedostatak opreme potrebne za izvršavanje zadataka, ja sam izuzetno impresioniran izuzetno profesionalnim poslom koji obavljaju pripadnici granične policije. High quality and the professionalism of the border police. Na sastanku sa gradonačelnikom Stevanovićem, pored ministra bezbednosti, komandanta EUFOR-a, prisustvovali su i zamjenik ministra bezbednosti Nedeljko Jović, direktor granične policije Bosne i Hercegovine Zoran Galić i Aleksandar Vasiljević, načelnik policijske uprave Zvornik. Podsjećamo, granica sa Srbijom na reci Drini na području Zvornika je u dužini od 52 km. Na području Zvornika su 4 mosta granični prelazi, 2 mosta su međunarodna, 1 most je za pogranični saobraćaj, dok je 1 most za železnički transport.